Ovac je slušalaca i profesionalni žiri sačinjen od istaknutih umetnika. Doneli su odluku. Novosadski orkestar je najbolji, sa osvojenih 48,8 bodova od mogućih 50. U istoj kategoriji nastupilo je 35 orkestara, pa je konkurencija, kako kažu, bila velika, ali i motivišuća. Mi smo se predstavili u najvišoj i najtežoj kategoriji sa najtežim zahtevima, s obzirom da se bavimo umetničkom muzikom. Naš nastup je trajao oko 20 minuta i predstavili smo se isključivo kompozicijama srpskih autora, dakle Slavkom Šuklarem, Stevanom Divjakovićem i Stevanom Hristićem. Ovo je novi festival za novosadske muzičare, koji su se uverili u njegovu jedinstvenost. Jedino ovde postoji takav masovni odziv orkestara. Ukupno je učestvovalo 210 orkestara. Bili predstavnici iz Velike Britanije, iz Holandije, najviše orkestara je bilo iz Nemačke, zatim bilo je tu austrijskih orkestara i drugi. Orkestar harmonike je osim ovog zlata nosilac i evropskog odličja. Svetsko takmičenje održava se svake treće godine, a ovo je bilo 11. Ono što muzičare čeka u narednom periodu jeste junski festival u Rumi, kao i mnogobrojne manifestacije i koncerti.